Moje ime je dr. Miroslav Nikolić, ja sam specijalista ginekologije i akušerstva, deo sam tima ordinacije Centra za savremenu medicinu. Ultrazvuk je dijagnostička metoda koja nam je jako bitna u prevenciji raznih ginekoloških oboljenja, poput cista, mioma i endometrijalnih polipa. Polip najčešće predstavlja benignu promenu materice, ali postoji mogućnost takođe da se radi i o malignitetu. Metode izbora uklanjanja polipa su kao zlatni standard u lečenju histeroskopija, gde se direktno endoskopom kamere vizualizuje promena, uklanja i šalje na dalju histopatološku dijagnozu. Histeroskopiju možete zakazati u našoj ordinaciji Centar savremene medicine. Neophodno je da pre toga zakažete pregled i da se konsultujete sa vašim ginekologom. Biopsija grlića predstavlja dijagnostičku metodu koja se izvodi ukoliko imamo loš rezultat papa testa ili kolposkopije. Samom biopsijom uzimamo uzorak koji se šalje na dalju histopatološku analizu, nakon čega odlučujemo o daljem toku lečenja. Ukoliko se radi o premalignim promenama grlića, dalje lečenje se može izvesti lup ekscizijom tih promena ili konizacijom ukoliko se radi o promenama opsežnijeg tipa. U dogovoru sa vašim ginekologom u našoj ordinaciji se može uraditi biopsija grlića materice, kao i lup ekscizija i konizacija. Potrebno je zakazati pregled kod vašeg ginekologa da bi se ustanovilo da li postoji potreba da se uradi biopsija ili neka druga dijagnostika. Ukoliko se na ultrazvučnom ginekološkom pregledu ustanovi da posjedujete miom koji pripada klasi submukoznih mioma, moguće je izvršiti njegovo uklanjanje histeroskopijom. U dogovoru sa vašim ginekologom u našoj ordinaciji Centar savremene medicine možete zakazati histeroskopiju prilikom koje se mogu odstraniti polipi ili submukozni miom. Ultrazvučni pregled možete zakazati u ordinaciji Centar savremene medicine kod vašeg izabranog ginekologa.